Komandant jedinice vojske Jugoslavije koja je 1999. godine oborila NATO avion F-117A, penzionisani pukovnik Zoltan Dani, istakao je da je taj uspjeh čista vojnička pobjeda koja je postignuta zahvaljujući fantastično uigranoj posadi vojske Jugoslavije, kao i potpuno ispravnom i pripremljenom raketnom sistemu. Istina o tome treba da što više da dođe do naroda i to je nekakav zadatak moj i svih nas tamo u našoj jedinici da pričamo o tome, jer najčešće se neka druga pokazuje koja verovatno ne doprinosi očuvanju sećanja taj jako dobar događaj. Kapetan Zoltan Dani podsjetio je da je takozvani nevidljivi avion te noći 27. marta 1999. godine otkriven na 27 km udaljenosti od zone uništenja, a u momentu otkrivanja bio je na 6000 metara visine. Raketni sistem pogodio je avion na visini od 8000 metara. Pustili smo ga da dođe do nekih 15 km daljine. Oficir za vođenje je uspeo, kada sam ga ja usmerio na azimut daljinu, onda je uspio da ga uhvati jako brzo i operator ručnog praćenja, da pređe na ručno praćenje. I kada je bio u dubini naše zone uništenja, onda je oficir za vođenje izvestio da je cilj u zoni. Ja sam onda naredio lansiraj. Lansirane su dve rakete, jedna raketa je pogodila, prva, ova druga iz nekih razloga nama je i dan danas nepoznatih, verovatno je bio problem na radiovođenju, ona nije ušla u zonu i nije mogla da se vodi. No, međutim, i ta jedna je bila dovoljna i u 20 sati i 42 ili u 42. minuti taj avion je oboren. Predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Miroslav Lučić zahvalio je pukovniku Daniju za održavanje prezentacije i istakao da se i na ovaj način pokušavaju rasvijetliti tragični događaji u vezi sa NATO agresijom na Republiku Srpsku i Srbiju, kao i užasavajuće posljedice djelovanja osiromašenog uranijuma na zdravlje ljudi na ovim prostorima. I ovo predavanje i sve one aktivnosti koje smo imali, poput obilježavanja dana žrtava NATO agresije 9. septembra, kao i aktivnosti koje ćemo preduzeti u narednom periodu vezano za posljedice korištenja osiromašenog uranijuma u municiji koje je NATO pakt koristio u borbi, odnosno u agresiji protiv Republike Srpske i Srbije, su aktivnosti koje žele da pokažu šta mislimo o NATO paktu i nastojanjima da nas neko uvuče u ovaj vojni savez. I ova prezentacija jeste naš decidan odgovor da stanovnici Istočnog Sarajeva Republike Srpske ne žele članstvo u NATO savez, žele da očuvaju vojnu neutralnost i da pratimo našu Srbiju u tom odnosu prema vojnim savezima. Komandant Zoltan Dani u okviru obilježavanja 20 godina od NATO agresije na Jugoslaviju govorio je u Bileći, Banja Luci i danas u Istočnom Sarajevu o obaranju aviona F-117A takozvanog noćnog jastreba u ataru Sremskog sela Buđanovci prilikom bombardovanja Jugoslavije 1999. godine. Obaranje aviona F-117A predstavlja prvi i jedini potvrđeni gubitak aviona NATO alijanse izrađenog u stealth tehnologiji koja ga čini gotovo nevidljivim za radar. Organizatori današnje prezentacije su Centar za međunarodne odnose Banja Luka i Skupština grada Istočno Sarajevo.